imao još bolju šansu. Centrirao je Bosić sa desne strane, Gojković probao glavom sa linije peterca, ali je loptu poslao pored gola. Šansa za Novi Pazar 1-0. Suma se majstralno snašao, malo ga je povukao za dres jedan od fudbalera Javor Matisa, ali i na vreme sklonio ruku. Sejduba Suma strelac na početku drugog polu...